Lijepi pozdrav iz studija portala Volim Ivanić. Ovo je emisija Gradska skica. Danas razgovaramo o aktivnosti KUD-a, ogranka Siljačke sloge iz Posavskih Brega, s Mirnom Češković, koja je tajnica. Dobrodošao u emisiju. Hvala lijepo i pozdrav vama i svim gledateljima i hvala na pozivu. Evo, imat ćemo puno informacija. Prvo, čestitke za posljednji koncert, barem koji sam ja popratio na portalima, to je bio u Etnografskom muzeju u Zagrebu. Da, imali smo jedan jako lijepi koncert u Etnografskom muzeju u Zagrebu, koji se zapravo održava u suradnji sa Međunarodnom smotrom u Zagrebu. Tako smo zapravo i došli do tog nastupa, jer smo pozvani od strane gospodina Tvrtka Zevica. Evo, vi ste, inače vas čeka sada 8.12. imate u Grko-katoličkoj crkvi Svetog Čirila i Metoda, imate koncert. Tako je, to je nastavak suradnje. Doduše, nije ovaj put u pitanju Etnografski muzej, nego je u pitanju Udruga Muzika i Nota. Gospođa koja radi u Etnografskom muzeju, ona je u toj udruzi, ona nas je pozvala. I eto, nastupaju tri društva iz različitih krajeva Hrvatske, od toga smo jedno i mi. Imali u tijekom godine, kad su programi malo češće, kada češće nastupate? Pretpostavljam da su to sad ovi božićni dani ili predbožićni dani. Pa da, sad imamo baš dosta nastupa. Imamo tog 8.12. znači, na Gornjem gradu nastup. 9.12. imamo naš koncert u Posavskim Bregima. 10.12. imamo raspjevane prozore u Ivaniću. Također imamo i radijsku emisiju 3.12. tu na našem radiju. Popunjeni smo uglavnom. Evo, sljedeće godine bit će 90 godina od početka rada kulturno-umjetničkog društva. Razmišljate li možda o monografiji? Već radimo na njoj. Sad u povodu 90. će izaći... Povodom 90. obljetnice će izaći monografija, znači, o Posavskim Bregima. Možda malo više će se biti o KUD-u, ne o samim Bregima. Ali ono što smo zapravo htjeli da objedinimo su običaji koji su se nekad, kako se nekad živjelo u Posavskim Bregima, tako da to ostane za buduće generacije. Jer danas se zapravo više tak ne živi, rijetko ko više ima te običaje u svojim obiteljima koje još uvijek njeguje. Evo, to je jedna stvar koju zapravo vaš KUD prati, a to su pjesme, plesovi i običaji. Tako je, na koji način, evo, na koji način, evo, sada prikupljate te podatke što se tiče samog rada? Dakle, vi ste 1934. ste osnovani. Na koji način? Znači, okupili smo još stare ljude koji su živi. Možda smo to trebali napraviti prije 10 godina. Imali bi daleko više kazivača koji bi nam mogli nešto ispričati. Ali eto, imamo još uvijek sreće da imamo ljude koji se sjećaju tih vremena, koji još uvijek možda nešto od tih običaja i rade u svojim kućama, pa su nam ispričali. Ja vam mogu predložiti, jer smo radili, kad smo radili monografiju Ivanić grada, naravno da smo onda obuhvatili i Posavske Brege između ostalih krajeva oko samog grada. Tamo imate o govoru. Da, znamo. Ja sam to radio sa gospođom, zapravo nisam ja radio, ja sam spojio gospođu sa nekim, sa osobom koja je to znala govoriti, pa evo, možda bi bilo dobro i taj dio ugraditi unutra, jer tako nastavljamo, a to je vjerojatno besplatno, pa nastavljate dalje u toj monografiji podsjećanje kako se stvarno nekada govorilo, sad ne morate posebno stručnjaka uzimati. Da, danas isto tak rijetko ko više govori, pogotovo mi mladi. Svi radimo Zagreb, Ivanić i tak dalje. Uglavnom, pogubimo taj govor koji se priča u Bregima. Evo, što se tiče samog kulturno-umjetničkog društva, zanima me sam taj rad. Vi ste, evo, mladi, novi, agilni. Kako do voditelja kvalitetni? Kako ste uspjeli, recimo, osigurati kvalitetne voditelje? Pa imamo sreće kad imamo u KUD-u zapravo kvalitetne ljude koji su sposobni i koji znaju o čemu se radi. Možete imena spomenuti, ali je to zanimljivo. Evo, voditeljica, znači, plesne skupine i pjevačke skupine je Martina Sraka, dječja skupina je Marina Glok, predsjednik nam je Ivan Barilić, znači svi, ali svi uskačemo u svim dijelovima gdje god je potrebno i opet ima neko sa strane ko kad netko drugi ne može, taj uskoče. Vidim da ste imali i radionicu ili radionica još traje? Radionice još uvijek traju, održali smo 3 radionice. Radionice su bile jako posjećene, što je zapravo iznenađujuće. Jer dolazi neko koji nije baš iz Posavskog Brega. Da, imamo puno naše djece.
i koja inače plešu i koja nisu samo iz Posavskih brega, nego su iz okolnih naselja i Ivanića. Ali i sad na radionice je došlo još dodatno djece i svi su oni zapravo izrazili želju da bi ostali i dalje plesati u KUD-u, što nas naravno jako veseli. Kako uopće doći do ljudi koji su danas zainteresirani da se bave folklorom, običajima? Pa znači, mi stalno pokušavamo prizvati nove članove. Stalno oglašavamo na radiju, vrtimo na našim društvenim mrežama da pozivamo nove članove. Znači, bez obzira da li to bili članovi koji su možda nekad plesali pa bi se sad željeli vratiti, ili možda neko, znači djeca ili bilo tko, i nije nam uopće bitno otkud je, samo nek nam se pridruži. Mislim, zapravo jedna lijepa, kompaktna sredina. Na neki način ste, zapravo me podsjećate na nije možda dobra usporedba na Slovence. Slovenci su se sačuvali zato što u bivšoj državi, zato što su govorili svoj jezik. Tako vi imate taj jedan specifikum toga jezika u Posavskim bregima. Kako je vama kad se susrećete sa, ne znam, nekoga od starijih koje poznate, kao i baš doslovce tako govori? Pa ja, moja generacija, gledam sebe, ja još uvijek razumijem i doma isto govorim tim našim naglaskom. Da. Znam i ovak nekad, kad smo u društvu, kut, većina svih tih ljudi govori po domaće, mi to velimo po domaće. Da, tako je, da. Moramo paziti kad smo naravno negdje malo van brega, jer dosta ljudi ne razumiju. Isto tako i oni koji su se, ne znam, cure koje su se udale na brege i iz Ivanića, ne mora biti iz daljega, isto puno toga ne razumije. Onda se isto znamo zezati, ono, kaj koja riječ znači ili neke. Mi znamo neke reči, one nas bljedo gledaju. I tako da, ali dobro je. Ali zapravo ja mislim da možda ne bi uopće trebali zbog toga. Je li to interesantno? Jest da je to malo egzotično. Imate tako u kraju, malo niže dolje, tamo iza križa, Novosrca, Kekavski, to Božica Brkan propagira. To je jedan govor koji isto, pretpostavljam da više ne postoji, ali ona temeljem toga je napravila i rječnik i sve. Znači, nešto što je zanimljivo, koliko je nama zanimljivo, a sad zamislite samo, ne znam, za 100 godina kad se to bude totalno poništilo, opet će biti rođeni neki ljudi koji će zanimati običaje koji su bili prije 100 godina, tako im to sačuvajte. Pa eto, dobra ideja. Možda bi mi trebali napraviti rječnik riječi iz Posavskih brega, jer stvarno za možda i 50 godina pitanje da li iko više bude po domaće govorio. Dok se to da bude sačuvano, da. Što se tiče sami nošnji, kako se nošnjama rješavate? Jeste to na vrijeme kupili, nabavili, šivali ili stalno obnavljate? Znači, mi brežani, ajmo baš tako reći. Mi uglavnom imamo svoje nošnje, jer su naše bake, djedovi, mame, tate, svi su manje više bili u nekom vremenskom razdoblju svog života u KUD-u i to smo naslijedili. Oni koji nisu s brega ili oni koji su možda neko ko nije bio u KUD-u, njima je malo teže, ali opet nabavi se, posudi se. Oni koji... znači, žele da budu, ili vide da djeca njihova to stvarno vole i žele da budu ostali u KUD-u, oni vrlo brzo i nabave nošnje. Može se i kupiti, može se i sašiti, nije problem do tog doći, iako je cijena, naravno, nije to baš jeftino. Vrijedno je. Dobru reklamu vam je napravila na svjetskom prvenstvu Kolinda Kitarović. Mislim da je neko rekao da se je nosila nošnju upravo to u Posavsku. Znate da, za to? Znamo, da. Bila je na naslovnici novina. Da, bila je Posavska nošnja, baš oni su napisali Posavski brega, ali malo je Posavina je uglavnom, eto. Da, evo, želim vam da poklonite, ako ništa drugo, nećete predsjedniku, ali mogli bi možda njegove supruzi na neki način opet proširiti tu priču o samoj Posavskim bregima i o vašem KUD-u. Pa gledajte, to je jako vrijedno da bi se išlo poklanjati, to je jedino da sad nešto, neka prigoda, nešto neke da se napravi, onda možda bi razmišljali o tome. Što se tiče samog financiranja, funkcionira li to dobro, kako grad, županija, ministarstvo? Znači, financiramo se iz gradskih sredstava, Zagrebačke županije i ministarstva. Eventualno neki sponsor ili tak nešto, ali to je uglavnom ono za nekakve veće obljetnice ili nešto. Ili kad nam je potrebno, onda tražimo... sponzore. Snađemo se, da. Evo, mladi ste i agilni. Hvala za ovaj dio razgovora. Evo sad možete na kraju oko ove humanitarne što vi radite akcije. Evo, ja bih još spomenula samo za što se tiče KUD-a. 25.11. imamo smotru muških pjevačkih skupina. To je tradicionalno, da. U suradnji sa Pučkim otvorenim učilištem, znači već 22 godine se održava. Čak nismo ni u koroni odustali, napravili smo 2 smotre online, samo da ne prekinemo taj niz. Znači, tu nastupaju, znači, samo muške skupine iz različitih dijelova Hrvatske.
Evo, ove godine imamo 11 skupina, obično smo oko 10. Znači, i to je jedinstvena smotra. Ne može svatko doći na nju, moraju biti znači, najbolje skupine koje su ili na svojim županijskim smotrama ili su negdje zapažene na nekom nastupu da bi mogle doći. I oni rado dođu i zapravo prati ih uvijek stručnjaci. Da, stara ekipa i oni to jako dobro rade i to nam rade već svih 22 godine i tako da je to već uhodano. A skupine da, jako vole doći k nama i uvijek su ti nastupi njima zapaženi i jako su ponosni na to jer to je ipak zapravo smotra muški pjevački skupina Hrvatska. Da. Evo, u Domu kulture Ivanić Grad, 24. 25. 12. 25. 11. 11. Pardon, aha, to je sada. dobro, ok. Riste sad još za ovu humanitarnu? Znači, ono što van kuda, radim jednu humanitarnu akciju, zove se Djeca za djecu. Znači, cilj te akcije je prikupljanje igračaka, slikovnica, knjiga. Bit je u tome da to ne moraju biti nove igračke, nego već one koje, s kojima se neko je igrao. I prestao se igrati. I prestao se igrati, najčešće je tak. I te igračke stoje negdje na tavanu ili zabačene u nekom čošku. A one zapravo jako dobro dođu onima koji nemaju igračke. Pa onda u suradnji sa Centrom za socijalnu skrb napravimo poklone i to odnesemo pred Božić u centar. I onda oni poklone onima kojima treba. Evo, hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Evo, do neke nove zgode. Vas pozdravljam i želim vam i dalje što više nastupa, uspjeha, što više mladih koji će dalje naslijediti ove vaše dobre priče što se tiču i glazbe, i plesa, i običaja. Hvala vam puno. Hvala vam lijepo na pozornosti. Evo, s nama je bila tajnica društva, kulturno-umjetničkog društva iz Poljskih Brega, gospodična Mirna Češković. Pratite nas na društvenim mrežama, na portalu Volim Ivanić, na Facebooku, na YouTubeu i do neke nove zgode. Lijepi pozdrav iz studija portala Volim Ivanić. Hvala još jednom.